Danas. U emisiji Dobar dan BiH očekujemo uživo uključenje sa sjednice Vijeća sigurnosti UN-a o situaciji u Bosni i Hercegovini. A večeras u 19.50 uživo na HR televiziji i po prvi put na HR-ovim platformama Facebooku, Instagramu i YouTubeu donatorsko veče koje predstavlja krunu jednomjesečne kampanje Zaustavimo nasilje. Bili smo na generalnoj probi, saznajte šta vas očekuje. U studiju vas očekuje Elma Odobašić.